Pribojski većnici 22. septembra zasedali po 64. put u ovom skupštinskom sazivu. U konstruktivnom i dobro pripremljenom radu, bez mnogo diskusija, članovi opštinskog veća utvrdili su predlog odluke o snabdevanju toplotnom energijom u opštini Priboj, a sve sa ciljem da se stvore preduslovi da krajnji korisnici isporučenu toplotnu energiju plaćaju ne kao do sada po kvadratu prostora, već samo onoliko koliko realno potroše i da sami mogu da utiču na tu potrošnju. Suština svega ovoga je da se stvore uslovi da se toplotna energija naplaćuje prema utrošku. To je znači da bi mi mogli da donesemo tu odluku, to se donosi odluku u tarifnom sistemu, da bi mogli da donesemo tu odluku, mi moramo prvo da usvojimo odluku snabdevanja toplotnom energijom, znači ovo je stvaranje preduslova da se u suštini toplotna energija naplaćuje kao i, da kažemo, električna energija, kao voda i kao sve druge komunalne. U tom pravcu lokalna samouprava već je pripremila pilot projekat kontrolisane potrošnje toplotne energije u saradnji sa programom USAID-a Bolja energija. U zgradi koju zamenimo termoizolaciju, zajedničkim snagama sa građanima, da u toj zgradi koji žive, da primenimo upravo poslije donošenja ove odluke i primjeni tog tarifnog sistema, da bi pokazali građanima da ukoliko uradimo tu zamjenu fasade i stolarija i primjenimo ovaj tarifni sistem, u stvari će plaćati manje grije. Tako. I to je suština donošenja ove odluke. Dakle, da stanovi i da će imati razlog da ukoliko nisu stalno nekoliko dana mogu da smanje takvu temperaturu u stanu i da uštede. Pribojski većnici ostavili su i rok od 6 mjeseci taksistima koji imaju poreska dugovanja na dostave dokaza o ispunjenosti obaveza po osnovu registrovane delatnosti. Za funkcionisanje novoformiranog preduzeća Pribojski Eko Agrar iz tekuće budžetske rezerve odobrene su sredstva u iznosu od 1.600.000 dinara. Pribojski većnici razmatrali su izveštaje o radu za prošlu i godišnji plan rada za narodnu godinu predškolske ustanove Neven, o čemu će konačnu reč dati odbornici Skupštine opštine Priboj na svom narednom zasedanju koje je zakazano za sredu 27. septembra.